Uklonite svu travu, dodajte što više vode i dobijate idealne uslove za fudbal u blatu. Ovo je jedini sport u kojem se bukvalno prljavo igra. Ja ga promovišem kao veoma zabavan i neobičan događaj. Fudbal u blatu omogućava odraslima da ponovo budu djeca. Oni trče i igraju se u blatu, a možete da vidite i posmatrače koji se divno zabavljaju gledajući ih i smijući se. Ovaj sport je postao jako popularan, pa se na ovogodišnjem turniru prijavilo 20 timova. Ono što je interesantno jeste što timovi nisu isključivo muški. Iako izgleda kao dječja igra, učesnici tvrde da je jako naporno. Cilj je zadržati loptu što više u vazduhu kako se ne bi zaglavila u blatu. Veoma je teško i zamorno. Naporno je da se pokrenete, a posebno na ovom terenu ovdje je gore od močvare, tako da je zaista teško igrati. Iako je teren prilično mekan i opasnost od povrede je manja, ipak nije bezazleno, jer blato zna i da uskoči u oči. Fudbal u blatu je nastao u močvarama Finske, a danas se igra širom svijeta.